Na ovom listu papira iz Energoinvesta i BH Gasa upozorili su javnost da su ove kompanije u vlasništvu Federacije Bosne i Hercegovine izgubile arbitražni spor sa mađarskim plinskim operaterom. Na naplatu stiže 23 miliona maraka. Trenutno je nejasno ko će dug isplatiti, ali jasno je da su vlasti u Federaciji BiH 2021. godine pristale promijeniti rutu snabdijevanja ruskim plinom i preći na turski tok, uprkos činjenici da je ugovor sa mađarskim operaterom trebao biti na snazi do 2023. godine. I tada se znalo da će šteta nastala raskidom ugovora biti milijonska. Na naplatu stiglo dvostruko plaćanje troškova. Za trenutnu naplatu gasa preko turskog toka i faktura od 23 miliona za ono što smo trebali transportovati, a nismo, kaže bivši direktor BH Gasa i podnosilac krivične prijave za raskid ugovora. Zato što je neko odlučio u određenom trenutku da raskine ugovor, iako je znao da postoje garancije vlade i federacije, znao je dobro šta se desi na kraju, a to je da se ovaj spor izgubi. Energoinvest je i u jednoj i u drugoj varijanti nosilac faktički ugovora, BH Gas ga je sve ove godine izvršavao, a prvo tužena strana je Energoinvest, a treća tužena strana je vlada federacije. I to ne treba zaboraviti, jer je vlada federacije bila aktivni sudionik, jer je dala garancije prema mađarskom transporteru. Ako se bude tačno to što o čemu se govori, naravno da ćemo preuzeti i mi određene mjere, ali najprije ćemo sagledati kompletnu situaciju, obavijesti o tome javnost i druge organe ukoliko bude bilo potrebe. A dok se čeka da se sagleda stvarna potreba, optužbe za nerad i poslovanje sa gubitkom stižu pravo na račun BH Gasa i Energoinvesta. Nije bila potrebna arbitraža da se vidi kako funkcioniše BH Gas, kaže predsjednica Federacije BiH. Ispostavlja se veliki adut u rukavu struktura HDZ-a BiH, koji otvoreno poručuju da BH Gas nije investiciono sposoban. Tvrtka koja radi u Sarajevu, a nije u mogućnosti napraviti investiciju do kiseljaka, može puno govori o njenom investicionom kapacitetu i želji da investira u bilo što u Bosni i Hercegovini. Više se i ne krije da je gasna konekcija političko pitanje. U pozadini projekat Južna interkonekcija. Poznato je da je upravo BH Gas započeo projekat plinskog povezivanja sa Hrvatskom. Ali za HDZ BiH ta kompanija nije prvi izbor, te insistiraju na uspostavi nove kompanije sa sjedištem u Mostaru. Američka administracija poziva da BH Gas vodi posao povezivanja plinovodom, ali i na usvajanje zakona o Južnoj interkonekciji. Političari vođeni vlastitim interesima moraju se maknuti s puta ovom projektu koji uživa širok konsenzus i koji će osigurati alternativni izvor prirodnog gasa. I kad usvojimo taj zakon, nismo riješili problem, trajaće nam 6-7 godina, vjerovatno da se sve to okonča i završi, da se počne primjenjivati, zbog toga ja ne vidim toliko dramu. A uz dramu, vrijednost projekta raste zbog poskupljenja na svjetskom tržištu. Projekcije su da je sada potrebno 150 miliona eura. Neophodan je veliki novac i što prije aplicirati za isti, naročito ako vlasti imaju na umu da Evropa planira do 2027. godine postati nezavisna od uvoza ruskog gasa.